Ovogodišnje Pantelinske dane u Bijeljini obilježit će niz kulturnih, zabavnih i humanitarnih manifestacija u organizaciji najvažnijih nosilaca društvenog i kulturnog života u Semberiji. Pantelinske svečanosti počinju u ponedjeljak, 30. jula. Bioskopom na otvorenom najavio je gradski menadžer Miloš Stevanović nakon sastanka organizacionog odbora manifestacije. Ispred Centra za kulturu imati bioskop na otvorenom, nastavit će se koncertima već 31. jula rock benda Neuništivi iz Šida, zatim ćemo imati 1. avgusta duhovno veče u Janji, zatim nastavljamo 2. avgusta sa jednim rock bendom Racija iz Banja Luke, koja će nastupiti ispred Centra za kulturu. Potom, malo sam dosadan, ali evo želim da upoznamo sve ljude, da znaju, možda sam predetaljan. 3. avgusta ćemo imati moto susret Bike Fest ispred Poljoprivredne i medicinske škole. Nakon toga jedan rock band koji će nastupiti također ispred Centra za kulturu ovde u gradu. Nije zanemaren i humanitarni aspekt, te je za 4. avgust najavljena velika akcija dobrovoljnog darivanja.